Svi koji ga se sjećate, puno hvala u ime porodice Kovića na Borbima. On gleda je sačinova Krilana kako žestoko ide. Jesna ovo je Krilan i sačinova njegov babje. Krilan je najprije bio kod Sačinovog unuka Elisa. Pozdravi tvojoj jedinoj sestri, vašoj jedinoj sestri Hasni. Prvakinja je boksu 165 kg. Njenom sinu se ne mora vojna, djeli. Estas e Edir Sustici, estas e Aureli. Que Edir? Elo Edir, Elo Mude, Elo Vuka, Stado, Vistolina Vukova, Elo Druge Rude. Dobra je ova borba, dobra borba. Može li malo aplauza i za ovu borbu, gospodo, ostala na stanu. Tako je, ovo su Bištrani. Gledaj kako su skladno građeni, pogledaj mišićnu motoriku. Edvin Dukić, najmlađi uzgajivač pikova vodača, ima pravnu mašineriju. Vidjet ćete ga posle njegovu uzdanicu. Ima pred sobom jako težak zadatak. Bude sa princom koje je došlo iz Tuzlanskog kantona, tači iz Panovića. Pa dobre borbe i oni gledanci sa Grmeća bi mi pozavidili. Kolića svaka čast, imate i vi dobro borbe. Hajde Krilo! Hajde Krilo! Hajde Krilo!
Tri će se ovo korida sadržati. Dželo, ti sigurno prelaziš u tradiciju sa ovim datumom. Eto nas sada, ovo je uvertira. Prva Dželi, zvanična korida. Prošle godine u vrijeme pandemije. Dželi, po Dželi bila dobra korida. Svi je sajti. Posebno je parti se, evo, osim KS, jer Turki hiši. Toga crveni diže ovdje. Hajde, Krilo! Hajde, Krilo! Šta gledaš se konja? Hajde, Krilo! Sa Zekom, Dino, Hamed, Karić, sa Brizarom. Udari, udari! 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 Udari, udari!
prema njega. Ne, makse malo da, ej. A ne mere on pomoć. E, bit će žestoke borbe sutra kod Keme Kajta za Ludovina. Čuje se dobrova, nije razas. Sutra ćemo se oglašavati kod Kema Kajta za Pasmo 22. u poslušu Hercegovini. Oba idemo 25. 26. godinu Kočićev zbor. Tamo će biti 100.000 ljudi. Svi ste dobro došli, poručuje organizator sa Kočićevog zbora. Fura Husi, sada dobro. Gdje? Jedni viču, jedni kriče, jedni pobjeduje dobro. Dika koji je došao